Evo, dobar dan svima. Zahvaljujem organizatorima na prihvaćanju ove teme izlaganja i posebno na ovako lijepom uvodu, odnosno predstavljanju teme, koja se zapravo danas bavi jednom segmentu mog istraživanja opusa fotografa na Nenada Gattina, koja je posvećena samostalnim i skupnim izložbama, a koje na neki način predstavljaju važan aspekt njegova djelovanja u polju kulture i prilog za razumijevanju povijesti umjetnosti u Hrvatskoj, ali i regiji u periodu od zapravo kraja 50. do kraja 80. godina. Dozvolite mi jedan kraći biografski uvod. U godinama drugoga poraća, Nenad Gattin, porijeklom iz poznate trogirske umjetničke i pomorske obitelji, upisao je studij povijesti umjetnosti u Zagrebu, tijekom kojega je na poticaj svojih profesora imao priliku steći iskustvo fotolaboratorijskog rada i terenskog fotografskog snimanja, primjerice na studijskim istraživanjima povijesnih jezgri u Istri. Gattin se zarana specijalizirao za specifično polje umjetničke fotografije umjetničkih spomenika, kako ga i sam nazivao. Jedno od prvih značajnijih profesionalnih suradnji bila je priprema monografije Francesca Robe, autorice Vere Horvat Pintarić, objavljena 61. godine u izdanju Društva historičara umjetnosti Hrvatske. Nakon kraćih epizoda u fotoslužbama Leksikografskog zavoda, Studentskog centra i Regionalnog zavoda za zaštitu spomenika u Zagrebu, Gattin je 62. godine napustio formalne institucionalne okvire djelovanja i do kraja života 88. godine djelovao kao slobodan umjetnik. Fotografski habitus izgradio je na liniji svojih prethodnika poput Marijana Sabe, Mladena Grčevića i drugih, a u bliskoj suradnji s prijateljima fotografima Vinkom Nikolićem, Aleksandrom Karoljem Sašom i Ninom Vranićem. Djelujući dakako u neposrednoj blizini majstora fotografija Toše Dapca, koji mu je bio neformalni mentor, no prvenstveno kolega, prijatelj i najoštriji kritičar. Gattin je u svom radu nastavio afirmirati medij fotografije kao primarni alat u funkciji istraživanja i valorizacije različitih segmenata kulturne baštine i pojedinih umjetničkih opusa. Zagovarao je fotografiju koja ne služi samo kao materijalni dokaz, već koja je na adekvatan način zapravo prenosi stvarnu umjetničku vrijednost umjetničkog djela. O njegovom specifičnom autorskom senzibilitetu i jeziku svjedoči niz fotomonografija koje je realizirao u suradnji s uglednim povjesničarima umjetnosti poput Branka Fučića, Cvita Fiskovića, Krune Prijatelja, Radovana Ivančevića, Igora Zidića, Željke Čora, Kane Dejanović, Grge Gamulena, Milana Preloga, Vere Horvat Pintarić, već spomenute, Mladena Pejakovića i drugih. Posebnu vezu sa slovenskim povjesničarima umjetnosti uspostavio je pak tijekom već spomenute suradnje u pripremi nekoliko sinteza realiziranih u ediciji Ars Slovenije. Tom je projektu prethodila Gattinova suradnja u pripremi serije fotomonografskih sinteza posvećenih značajnim kulturno-povijesnim cjelinama i tipološkim korpusima u Hrvatskoj, koju je prema iskustvu izdavačke politike Nolita iz Beograda, odnosno časopisa Jugoslavije u uredničkoj koncepciji Ota Bihalji Merina, pokrenula izdavačka kuća Zora iz Zagreba u zasluge Jele Tadjanović. Čini se da je upravo model knjižne prezentacije uspostavljen u toj Zorinoj seriji poslužio kao predložak za ediciju Ars Slovenije, pokrenut u sredinu 60. godina pri izdavačkoj kući Mladinska knjiga iz Ljubljane, koju je vodio znanstveni urednički odbor u sastavu Emilijan Cevc, Sergej Vrišer, Ivan Komelj, Frances Tele, Nace Šumi i u prethodnom predavanju više puta spomenut Lojze Gostiša kao likovni urednik edicije. Valjalo bi detaljnije rasvijetliti okolnosti u kojima je u ovom kapitalnom slovenskom projektu sudjelovao upravo Nenad Gattin uz Ninu Vranića kao glavni snimatelj, no poslužit ću se za sad citatom iz autobiografije datirane sredinom 80. koja je objavljena u njegovoj zadnjoj retrospektivi 2016. godine. Citat. Godine 64. dolazi u Zagreb delegat edicije Ars Slovenije i angažira pored mene i Ninu Vranića, zvanog Japa. U izuzetno kratkom roku, u svega 4 godine, Nina i ja sa svojim ekipom savladavamo snimanje za 12 tema.
Nažalost, mladinska knjiga brzo posustaje i publicira samo nekoliko tema. Baročno kiparstvo, baročna arhitektura, gotsko kiparstvo, gotska arhitektura, romanika i plečnik. Pisci eseja su najjači slovenski povjesničari umjetnosti. Kraj citata. O specifičnim produkcijskim uvjetima u kojima se provodila složena, su se provodila ta složena terenska snimanja ovih tipološki spomenutih raznorodnih korpusa, Gattin je zapisao, ponovno citiram. Naša snimanja bila su prave male ekspedicije. U ekipi za snimanje istarskih fresaka bilo je 12 ljudi s tehnikom koju je ustupio Jadran film, dok se u Sloveniji koristila tehnika Viba filma. Po dalmatinskim brdima vugli smo se na magarcima, dotoka smo prenosili čamcima mali agregat za struju i ostalu opremu. Pred mačama u Sloveniji izgradili smo dio ceste. Kod Svetog Primoža nad Kamnikom volovima smo izvlačili opremu u zasam rub provalije. Sami smo gradili skele, izvlačili kola iz sudara i skliznuća, svađali se sa crkvenim i civilnim vlastima. Pa makar se radilo o jednoj jedinoj snimci, mi smo uporno i tvrdoglavo ustrajavali i s nemogućih mjesta snimali. Kraj citata. Cilj ovih izdanja bilo je podizanje svijesti i popularizacija pozitivnih znanja o naslijeđenoj kulturnoj primarno graditeljskoj umjetničkoj baštini koja je kolektivno društveno dobro. U sinergiji s uvodnim tekstualnim sintezama, fotografije u ovim izdanjima predstavljaju zasebne vizualne eseje koje od sudionika, recipijenata, čitatelja iziskuju, a ujedno i potenciraju znatnu razinu likovne pismenosti. Isti je princip Gattin primjenjivao i u svojim izložbama, izložbenim projektima. Fotografijom je uvijek nastojao obuhvatiti širi prostorni i ambitalni kontekst umjetničkog djela, a istovremeno svjesno akcentirao one dijelove koje je smatrao ključnim za višeslojno razumijevanje umjetničkog predmeta. Snimajući primjerice skulpturu pred određenim odabirom kadra, uvijek temeljenom na prethodnom iscrpnom istraživanju, analizi i pripremi, usmjeravao je pogled gledatelja na detalje, karakteristične i specifične dijelove skulpture, materijal, teksturu i odnose svjetla i sjene koje stvaraju volumini umjetničkog djela. U kronologiji samostalnih izložaba, održanih u značajnim galerijskim i muzejskim prostorima u Zagrebu, Splitu, Ljubljani, Odesi, Riminiju i Veroni, podjednako je važno naglasiti da Gattin kontinuirano sudjeluje u nizu skupnih izložaba. Od učešća na međunarodnoj izložbi rada u Torinu 61. i svjetskoj izložbi u Montrealu 67. preko zagrebačkih salona i izložaba u organizaciji njegova matična strukovnog udruženja likovnih umjetnika primijenjenih umjetnosti Hrvatske kojega je član od sredine 60. do primjerice izložbe teme i funkcije medija fotografije održane prema kustoskoj koncepciji Ješe de Negrija u Beogradskom muzeju suvremene umjetnosti u srpnju i kolovozu 79. godine. No, što je ta umjetnička slika u umjetničkom dijelu s kojom se Gattin predstavlja javnosti? Referentni i dosad objavljeni izvori donose nam sumarne biobibliografske podatke koji osim naslova, mjesta održavanja i trajanja ne pružaju uvid u produkcijski kontekst, opseg i konkretan sadržaj izložaba i njihovu onodobnu recepciju. U novinskim prilozima i likovnoj kritici objavljena je poneka fotografija, no činjenica jest da nekoliko publiciranih fotomehaničkih reprodukcija ne pruža dostatnu sliku o cjelini izložbe. Nameće se stoga potreba temeljne revizije informacija, polazeći pritom od nekih jednostavnih pitanja. Koje fotografije, kakvih formata i likovnih kvaliteta i u kojem kontekstu autor izlagao? Što su te fotografije značile umjetniku, što je umjetnik želio da te fotografije znače publici? U kakvim je produkcijskim uvjetima izložba realizirana? Tko su bili njegovi suradnici? Kakva je bila onodobna percepcija? I ono meni osobno uvijek bitno pitanje, koja je bila izvorna funkcija izložene fotografije? U tom smislu apostrofirat ću u nastavku nekoliko izložbi s posebnim fokusom na retrospektivu održanu u umjetničkom paviljonu u Zagrebu 69. godine. Jedna od ključnih tema za razumijevanje Gattinova opusa jest njegov dijalog s opusom majstora Jurija Dalmatinca kojem je posvetio niz publiciranih studija i izložbi. Jurijevim se skulpturama i arhitektonskoj plastici iznova vraćao, njegov moj opus bio na neki način mjesto preispitivanja vlastitih metoda fotografske reprodukcije likovne interpretacije umjetničkog djela. Izložba opsega
stotinjak velikih fotografskih formata koji su reprezentirali arhitektonska i skulpturalna djela te figuralne i dekorativne forme Jure Dalmatinca, održane u organizaciji Instituta za povijest umjetnosti u lipnju 75. godine u umjetničkom paviljonu, a povodom 500 godina rođenja starog majstora. U rujnu iste godine izložba je održana u splitskim podrumima, a potom i u Gradskom muzeju Šibenik te Beogradu. Elaborat sastavljen u svibnju 74. godine koji se čuva kod nasljednika sastoji se od službenih dopisa, scenarije izložbe, arhitektonske skice likovnog postava, detaljnog troškovnika, kao i selekcije fotografskih printeva i ključan predstavlja se kao ključan arhivski dokument za interpretaciju izložbe. Valja spomenuti i obljetničku retrospektivu Ivana Meštrovića održanu 83. u muzejskom prostoru u Zagrebu, današnjoj galeriji Klovićevi dvori, prema kustoskoj koncepciji Bože Beka i Božidara Gagre, te šireg organizacijskog odbora osnovanog za obilježavanje 100-godišnjice rođenja umjetnika. Nenad Gattin tom je prilikom dokumentirao i likovno interpretirao kiparski dio umjetnikova opusa, dok su ostale dionice preuzele Aleksandar Karolji, Vinko Nikolić, te Tošo i Pero Dabac. Gattin je suradnju s Gagrom nastavio koju godinu kasnije u pripremi fotomonografije objavljene u izdanju dela i Globusa 87. godine, u kojoj se njegov kritički vizualni kompendij zapravo 142 dijela umjetnika Ivana Meštrovića nastavlja na uvodni Gagrov esej naslova Meštrović danas. Ujedno, to je bila jedna od posljednjih Gattinovih fotomonografija. Jedan od ključnih izložbenih projekata jest i obljetnička izložba posvećena arhitekturi Jože Plečnika održana u Narodnoj galeriji u Ljubljani u svibnju i lipnju 68. godine u suradnji sa Savezom arhitekata Slovenije povodom 3. kongresa Saveza arhitekata Jugoslavije. Priređivač i kustos izložbe bio je Lojze Gostiša, a jedan od inicijatora Anton Bitenc, Plečnikov višegodišnji bliski suradnik. Uvodni tekst u katalogu pisao je Frances Tele. U Gattinovu arhivu danas se čuva serija izvornih negativa, tih fotografija koje su korištene na izložbi, a od kojih je samo dio objavljen u katalogu, dakako ravnopravno uz fotografije Nine Vranića, koautore izložbene fotografije. Osim publikacije uz izložbu i osvrta Vladimira Petera Gosa, objavljenog u časopisu Život umjetnosti, ja trenutno za ovu izložbu ne raspolažem s mnogo podataka, stoga ovoj prilici zahvaljujem kolegicama Jasmini Marijan i Mojci Jenko što su me recentno uputile na referentnu građu koja se čuva u zbirkama i arhivu Nacionalnog muzeja, odnosno Narodne galerije, a koja će usmjeriti daljnju rekonstrukciju ove izložbe, odnosno ono što je meni u interesu, Gattinove uloge u tom izložbenom projektu. Nastojeći na jezgrovit i održiv način pristupiti ovom segmentu istraživanja, primjenjen je metodološki obrazac po uzoru na projekt MoMA Exhibition History, koji se intenzivno provodi od 2014. godine. Prema tom modelu, osnovni elementi za rekonstrukciju mreže aktera i artefakata, koja prethodi interpretaciji i vrednovanju izložaba, jesu katalog izložbe, snimke izložbenog postava, reprodukcije i kataloški podaci pojedinih umjetničkih djela, podaci o akterima, svim, od tehničke službe do direktora, službeni dopisi, korespondencija, troškovnici i ostalo, kao i medijska reprezentacija, odnosno priopćenja, kritike i osvrti. Gattinova retrospektiva, održana u studenom 69. godine u umjetničkom paviljonu u Zagrebu, idealan je primjer za rekonstrukciju prema ovom modelu, jer se o njoj u kolektivnoj svijesti zadržalo tek onoliko informacija koliko je registrirano u nevelikom katalogu izložbe i nekolicini osvrta publiciranih u novinskoj stručnoj periodici. Ključnu ulogu u ponovnom pogledu i rekonstrukciju narativa ove izložbe imale su slike, izvorni fotografski negativi, koji su nam danas dostupni uslijed činjenice znatne očuvanosti Gattinova fotoarhiva, za koje je nakon autorove smrti dugi niz godina skrbila povjesničarka umjetnosti kustosica Marija Gattin Mira, a koji je od 2016. godine na prijedlog i uz povjerenje nasljednika pohranjen u Institutu za povijest umjetnosti u Zagrebu. Likovni postav izradio slikar Ivo Gattin, Nenadov rođak,
a za tehnički dio postava bio je zadužen arhitekt Vladimir Uhlik. Gattin je selekciju radova za ovu izložbu učinio iz dotad objavljenih, a već spomenutih fotomonografija u izdanju Grafičkog zavoda Hrvatske, izdavačke kuće Zora iz Zagreba te Mladinske knjige iz Ljubljane. Konkretno, monografija posvećenih Francesco Robi, Juraju Dalmatincu, majstoru Radovanu, Dioklecijanovoj palači, Franu Kršiniću, te gotskom kiparstvu i baročnoj arhitekturi Slovenije, kao i nikad objavljene sinteze o baroknoj skulpturi u Hrvatskoj koje je pripremao sa Verom Horvat Pintarić. Plakat za izložbu je kao autorsko djelo Gattina Ivana Picelja, njegova čestog suradnika i prijatelja. Tu vidimo da je kao nekoliko vizuala s izložbe, da je zapravo Picelj kao jedan od suradnika točno godinu dana ranije surađivao na pripremi velike retrospektive Toše Dapca, održane u Muzeju za umjetnost i obrt, no već površnom usporedbom izložbenog postava s Gattinovom retrospektivom moguće je zaključiti kako je riječ o potpuno suprotnim izložbenim narativima koje se znatno razlikuju i u likovnom tretmanu fotografskih slika, koje u Gattinovu slučaju prezentiraju isključivo umjetnička djela starih i suvremenih autora te graditeljsko nasljeđe. U katalogu Gattinove izložbe, tiskanom u dvije verzije, uz predgovor Zdenke Muk, objavljeno je i osobno pismo, Davčevo pismo Gattinu, te nekolicina reprodukcija i popis fotografije, odnosno tema uz navod datacije snimaka. Iako u lošijem stanju očuvanosti, iznimno su dragocjene i snimke Marije Braut, koja je kamerom dokumentirala postavljanje izložbe, što nam omogućava uvid u produkcijski kontekst, ali i mrežu suradnika. U Gattinovu arhivu čuva se i fotoalbum sa selekcijom 20 poznatih fotografija. Ovdje izdvajam i nekoliko detalja iz te serije. Sačuvana korespondencija priopćenje za medije koje potpisuje tadašnja ravnateljica Lea Ukrajinčik otkriva nam pak podatak da je predgovor trebao pisati Radovan Ivančević, a postav raditi arhitekta Andrija Muhnjaković. Razloge njihova povlačenja valjalo bi tek istražiti, a možda su i sasvim trivialni. Međutim, verzionirani naslovi izložbe koji se navodi u dopisima od jezgrovitog naslova Spomenici Jugoslavije do proširenog naslova izložba umjetničke fotografije kulturno-historijskih spomenika upućuje da ta izložba zapravo nije imala za cilj prezentirati samo likovni aspekt autora ovog umjetničkog opusa. Osvrte objavljene pak u Telegramu, Vjesniku, Večernjem listu i ovdje časopisu Život umjetnosti potpisuju redom vrsni povjesničari umjetnosti, poznavatelji Gattinova rada, Željka Čorak, Gvido Kvijen, Vladimir Maleković i Lena Cvetkova. Iz potonjeg intervjua izdvajam isječaj koje nam dočarava Gattinov pristup snimanju. Citat. Vrlo mnogo vremena treba posvetiti studiju autora i dijela koje se snima, kaže Gattin, da bi se moglo što cjelovitije doživjeti vrijednosti dijela. Kamera ne smije obilježiti slučajnost, neki nevažni detalj. Fotografija mora dočarati najvjerniji kontakt između stvaraoca i promatrača. Kraj citata. Daljnji korak u rekonstrukciji bila je potraga za izvornicima iz kojih su rađeni fotografski izložbeni printevi velikog formata, što je učinjeno temeljem građe dostupne u fotoarhivu autora, čiju okosnicu čini zbirka od okvirno 23.000 fotografskih negativa, ujedno je registrirana kao pokretno kulturno dobro Republike Hrvatske. Podaci pak objavljeni u katalogu komplementarno su dopunjeni zapisima iz rukopisne inventarne knjige, koja nam pak razotkriva specifičnu taksonomiju koju je Gattin razvijao gradeći vlastiti arhiv fotografija. Pažljivim izdvajanjem i analizom sačuvanih negativa i fotografija uočavamo da su centralni izložak u ulaznom dijelu izložbe činile upravo fotomonografije autora, a da je ostatak galerijskog prostora bio ispunjen pomno biranim fotografskim akcentima, reprezentativnim uzorcima autorovih dotad snimljenih fotografskih studija i strukturirane fototeke, primarno graditeljske baštine u Hrvatskoj i Sloveniji, koji su u okviru ove izložbe transponirani u fotografska povećanja velikog formata, a fiksirani na jednostavne kubusne postamente u galerijski prostor osebujnih dimenzija u prostornom i kulturološkom smislu.
Prikupljena dokumentacija poslužila je kao temelj za rekonstrukciju prostorne, sadržajne i narativne dispozicije izložbe, no u tom je procesu presudnu ulogu imala izvorna fotografska građa, kao najizravniji materijalni dokaz o ovom događaju koji nam omogućava mnogostruke pristupe daljnjeg proučavanja i tumačenja. Uz Gattinov portret u trenutku završnog retuša uvećanja segmenta arhitektonske plastike sa Svetog Petra na Kronskoj gori u Sloveniji, snimljena izvorno 67. godine, zahvaljujem na pozornosti.